Dobar dan. Dobar dan. Daćete mi 3 paradajza i 3 paprike. Može, jel? Kako sada stvari stoje, kupovanje na komad biće sve učestalije. Tim prije ako se uz brojne poreze doda i činjenica da su nam cijene voća i povrća daleko iznad onih u regionu. Surova je to stvarnost koju je na trpezi i takako osjetila i Slavica Eraković. Kilo trešanja čovjek ne može da priušti 4 eura, ona lijepa trešnja. Ako će da kupi to stvarno ne može da priušti sebi s ovim primanjima, bar ja ne mogu. Ja i moja porodica. Kupite li pola kila onda? Pa najčešće tako ili 200-300 grama. Vesna Bubanja za tezgom je više od 20 godina, ali kaže da nikad kao u poslednje vrijeme nije opala kupovna moć građana. Sve se češće kupuje na komad ili čak na riječ. Na veresiju, mislim na crtu od penzije do penzije ili od godine do godine i tako. I toga ima? Ja možda nekad i nikad. Ima i dobrih stvari u tome što su nam cijene 40% veće nego u regionu. Ako ništa drugo, makar ćemo se pohvaliti dobrom linijom. Šalu na stranu, ali nema svako debeo novčanik. U svakom slučaju, svi posebno biramo režim ishrane, kao i to da li ćemo se čega i koliko odreći u korist neke druge potrebe. Pa uglavnom se odričemo voća u korist povrća, verujte. Eto. Znači ono što je osnovno za hranu, a voće se može i preskočiti. Odgovor na to zašto su nam cijene voća i povrća znatno veće nego u regionu teško je dati, jer maloprodajne cijene u svakoj zemlji zavise i od različitih trgovačkih marži. Istraživanja su pokazala da je kod nas povrće u odnosu na maj prošle godine skuplje za oko 20% više nego u Hrvatskoj, koja je od skoro članica Evropske unije.